Zlatnikom dobili su Dragana Dimitrijević. Vas pitam. Dragana Dimitrijević se izuzetno angažuje na unapređenju vaspitno-obrazovne prakse u vrtiću. Kroz stalno osavremenjivanje pedagoške delatnosti doprinosila je kvalitetnom životu, učenju i razvoju dece uz uvažavanje njihovih osobenosti, potreba i interesovanja. Posebne rezultate ostvarila je u saradnji sa porodicom i negovanju specifičnosti svakog deteta kroz posebne oblike rada i javnu i kulturnu delatnost. Svetlana Ćirković, profesor razredne nastave. Svetlana Ćirković je završila učiteljski fakultet u Vranju, a zatim i postdiplomske studije u Beogradu na Fakultetu organizacionih nauka. Pedagoški je savjetnik. 9 godina je radila u razrednoj nastavi u izdvojenom odeljenju u Sopotu i matičnoj školi Danas, a zatim i kao pomoćnik direktora. Objavila je 2 stručna rada i radila na važnim projektima za školu. Pokrenula je i učestvovala u realizaciji važnih projekata, kao i veliki broj akcija u sferi van nastavnih aktivnosti. Davor Lazarević. Nastavnik istorije u osnovnoj školi Sveti Sava. Nakon završenog fakulteta 2006. godine počinje da radi kao nastavnik istorije u osnovnoj školi Sveti Sava, odeljenje u Krupcu. A od 2008. godine i u centralnoj školi u Pirotu. Njegov rad obeležili su mnoge nastavne i vannastavne aktivnosti u kojima je on u saradnji sa svojim kolegama uzimao mesečno učešće. Njegovi učenici redovno učestvuju na takmičenjima i zauzimaju visoke plasmane, što potvrđuju i 57 diploma u okviru prva 3 mesta na opštinskom okružnom nivou, a 5 učenika je u toku 2 školske godine učestvovalo na republičkom takmičenju, od kojih jedna učenica osvaja 3. mesto u Republici. Svake godine organizuje predavanja u okviru interdisciplinarne nastave i korelacije u nastavi srodnih predmeta. Idejni je tvorac i realizator mnogih projekata. Mi ćemo izdvojiti 125 godina korskog pevanja u Pirotu. Jedan je od idejnih tvoraca i realizatora kviza Galileo, a iza sebe ima nekoliko izdatih autorskih dela. Monografija Mlekarske škole, Dr. Dragoljub Jovanović i Pirotski kraj, monografije 125 godina korskog pevanja u Pirotu i dalje. Ljubomir Minković. Ljubomir Minković je nastavnik praktične nastave i stručnih predmeta u tehničkoj školi. Inženjer je elektrotehnike. Izvanredan je stručnjak u elektromehanici, elektroenergetici i nakonski angažovan u usvajanju savremenih tehnologije i rešavanju aktualnih problema u struci. Sa takvim znanjem i veštinama praktičara, on je dragoceni izvor informacija učenicima, ali neizbježni saradnik timovima koji uporno, predano i stručno rade na modernizacije tehničke škole. Kreativan, vredan, preduzimljiv, temeljan, organizovan i veliki entuzijasta sa duboko usađenim moralnim navikama. Njegovi učenici su redovno dokazivali osvajajući pojedinačna i ekipna prva mesta na republičkim takmičenjima elektrotehničkih škola. Ljubomir Minković je osvajao titule najboljeg nastavnika mentora, a tehnička škola titule najbolje škole za obrazovni profil elektromehaničar za termičke i raskladne uređaje. Autor je stručnih radova iz oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije i koordinator međunarodnih projekata vezanih za napredak u ovoj oblasti. Na osnovu jednog od njih je tehnička škola dobila solarnu elektranu, kabinet, radionicu u kojoj realizuje nastavu, obogatio je brojnim nastavnim modelima koje je sam osmislio i napravio. Još jedan aplauz. Priznanje sa srebrnjakom dobili su Olivera Jovanović. Thank you.
škola Duša Radović. Nakon završene pedagoške akademije i učiteljskog fakulteta u Vranju, radila je u Beogradu, Sarajevu i sada u osnovnoj školi Duško Radović u Pirotu. Sa đacima je osvajala brojne nagrade iz matematike, likovne kulture, srpskog jezika. Učestvovala je u mnogim projektima škole. Pruži mi ruku, bezbednost dece u saobraćaju, u čast Vuku Stefanoviću Karadžiću. Primila je plaketu za učešće na konkursu Kreativna škola. Ona je profesor razredne nastave koji vaspitava svojim primjerom, rečima i delom. Goran Ignjaković, profesor. Goran Ignjaković svojim originalnim stilom rada razvija kod učenika ljubav prema fizici, što potvrđuje velika aktivnost učenika na časovima, ali i učešće na takmičenjima. Zanimljiva nastava i saradnički odnos činioci su zbog kojih ga učenici i kolege izuzetno cene. Dragan Nikolić, profesor geografije. Dragan Nikolić, profesor geografije u ekonomskoj školi, aktivno radi na unapređenju obrazovanja i vaspitanja. Promoviše modele dobre obrazovne prakse kroz projekte koje realizuje, a koji su usmjerani ka učenicima, njihovim roditeljima i celokupnoj stručnoj obrazovnoj javnosti. Podstiče kreativnost učenika kroz uključivanje u rasne istraživačke akcije i anketiranje vršnjaka o ekonomsko-geografskim trendovima u opštini Pirot. Organizovao je veliki broj javnih tribina iz oblasti etnografije, turističke i ekonomske geografije. A sada ćemo podeliti i diplome. Tim vrtića Lane, predškolska ustanova, Čika Jovasović. Za unapređivanje i modernizaciju škole u oblasti obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti tehničke škole. Tim za međunarodnu saradnju zajedno biramo, kreiramo i stvaramo našu budućnost. Osnovna škola Sveti Sava jedan je od 44 nagrađenih projekata Akademije osnovnih i srednjih škola Evrope. U konkurenciji je bilo 178 aktivnih nastavnika srpskog jezika. Aktivnih nastavnika srpskog jezika čine Miroljub Nikolić, Violeta Rančić, Zoran Marković, Dragana Jovičić i Jasmina Nikolić.